Lekar izleči se sam, što čuspo da je bilo u Kapernaum, učini i ovdje u posebini svojoj. Reče pak, zaista vam kada da nijedan prorok nije priznat u posebini svojoj. A vajstino vam kaže, mnogi budovice veku izrejdu u vreme Ilije, kad se nebo zatvori za 3 godine i 6 meseci, i bi velika glad po svoj zemlji, i nijedno od njih ne bi poslan Ilija. Do Sareptu si i do Sku, ženi u Udovici, i mnogi beku ubavi u Izraelu u vreme proroka Jeliseja, i nijedan se od njih ne očisti, do Neman Sirijani. I svi se u sinagogi ispodiše gneva kad čuše ovo, i uzavši istraše ga napolje iz grada, i odvedoše ga na vrh gore, gdje beše njihov grad sazida, da bi ga bacili od ozgo, ali ovo prođe između njih i optide. Slava tebi, Gospode.